Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je danas u Tesliću da bi u ovoj godini trebalo da se obavi rehabilitacija dvije dionice regionalnog puta na prostoru ove opštine, Teslić-Blatnica i Tedin-Han-Teslić, ukupne vrijednosti oko 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Čubrilović izrazio nadu da će radovi biti uspješno završeni do kraja ove godine. Također ovdje je od strane načelnika i ljudi, saradnika načelnika, pominut neki veoma značajne veze kao što je ova prema Zenici i saradnja, međuopštinska saradnja iz jedne lokalne zajednice iz Federacije, jedne lokalne zajednice iz Republike Srpske. Dogovorili smo kako na koji način pokušati doći do sredstava za realizaciju tih projekata. On je na sastanku sa načelnikom Tesličke opštine Milanom Miličevićem ocijenio da projekat izgradnje putne veze od Teslića prema Zenici vrlo interesantan i da bi mogao zainteresovati neke nevladne organizacije i fondove koji imaju interes za sufinancijsku podršku. Dogovoreno je da na ova naša saradnja, dakle lokalne zajednice i ovog ministarstva, bude u tom pravcu da pružimo stručnu pomoć u formiranju zahtjeva prema nekim sredstvima koja će biti ovdje na raspolaganju narednih mjeseci pa i narednih godina. Miličević je najavio da već od sutra opštinska administrativna služba počinje aktivnosti za realizaciju još jednog vrlo značajnog projekta. Prije svega razgovarali smo o vrlo realnoj mogućnosti da se kružni tok na Bariću realizuje, možda čak i u ovoj godini ako uspijemo to sve da uradimo, a kažem već od sutra krećemo u tu aktivnost. Lokalna zajednica treba da uradi odgovarajuću studiju, idejni i izvedbeni projekat, riješi imovinske odnose, uputi zahtjev i mi ćemo obezbijediti sredstva da se to završi. Značajni veliki projekti, pričali smo naravno još nekim drugim stvarima i mislim da postoji, kažem, želja i obostrani interes da u ovim projektima istrajemo i kažem, ponavljam još jednom, već od sutra krećemo u realizaciju barem onog dijela koji je vezan za nas da bismo mogli dalje nastaviti. Načelnik Teslića izjavio zadovoljstvo što ministar saobraćaja i veza prvi ministar vlade Republike Srpske koji je posjetio ovu opštinu nakon proteklih lokalnih izbora.